gradske organizacije. Apel vladi i poslanicima Skupštine Srbije da u budžetu za 2023. godinu budu planirana sredstva posebne namene za rešavanje njihovih višedecenijskih stambenih pitanja uputilo je Udruženje vojnih beskućnika Novog Sada sa svoje redovne izborne godišnje Skupštine održane u petak u našem gradu. Namena tih sredstava usmerala bi se prvenstveno na konačno rešavanje stambenih pitanja licima čiji su stanovi oduzeti, a sporazumom o sukcesiji predati. Koristili bi se za naknadu štete za oduzetu pokretnu imovinu nastalu rekvizicijom u ratnim uslovima na prostorima bivših republika. Pomoć prilikom otkupa stanova koji se dodeljuju u Republici Srbiji u vrednosti oduzetog stana u bivšim republikama. Novac bi, stoji u apelu, bio iskorišćen i za pomoć porodicama vojnih beskućnika koje koriste smeštaj i zato plaćaju nadoknadu u vojnim objektima, magacinima, učionicama, adaptiranim kuhinjama i drugim prostorijama u kojima su uslovi za život, kako je naveo, ispod nivoa ljudskog dostojanstva. Došli smo u situaciju da su u zadnjih nekoliko godina totalno okrenute stvari i nakrivo postavljene. Dug koji je sadašnja država prema nama ima i po onom članu 10 ustava i tako dalje i svih mogućih pravilnika, a to je stan, ispalo je u zadnjim godina da mi u stvari njima dugujemo, jer su nam ovo što smo smešteni u nužnim smeštajima počeli naplaćivati do 15 pa i do 25.000, zavisno gde je ko smešten, u kom objektu i po kojim kriterijuma, to svi se živi čude. Nadamo se da je današnji ministar odbrane Novosađanin koji dobro zna, jer ovo samo u Novom Sadu ima ovih problema, u drugim gradovima i garnizonima nema. Neki od članova ovog udruženja uspjeli su tokom proteklih godina da reše svoje stambeno pitanje, ali su ostali u udruženju sve dok i ostali članovi čija imovina na prostoru bivše SFRJ je oduzeta ne dobiju krov nad glavom. Smatram da bi bilo izuzetno korisno da se problem porodica vojnih beskućnika postavi i pred Ministarstvo za porodicu, da bi te naše porodice koje su u izuzetno nepovoljnoj situaciji sa velikim problemima, da bi taj naš problem, odnosno problem porodica, bio prisutan i u Ministarstvu za porodicu. Vlada Srbije usvojila je 17. novembra predlog zakona o budžetu za 2023. kojim su predviđeni ukupni prihodi i primanja u iznosu od 1.843,4 milijarde dinara, koji su za 7,8% veći u odnosu na iznos predviđen rebalansom budžeta za 2022. a o kojem se, prema ranijoj najavi ministra finansija, skupštinska rasprava očekuje početkom decembra. Čiča Jovan, Vasić, Marica i ja.